I posljednja stvar, posljednje pitanje, 51. pitanje Živim i radim u Sloveniji, udaljeni smo od najbliže džamije 15 km. Zanima me kada klanjam u stanu sa Hanumom. Da li se to broji kao da smo klanjali u džematu i da li imamo nagradu kao da smo klanjali u džematu? Duboko se nagramo, nadamo da u ovakvim slučajima ljudi koji nemaju blizu džamije, ako klanjaju u kući sa svojom porodicom, ako Bog da, Allah subhanahu wa taala je milostiv, njegove riznice su uh, velike, nepresušne, da će ovakve ljude nagraditi uh, nagradom namaza u džematu.